Da Božović, solidan pokušaj Božovića. Sada će verovatno slediti mali prekid. Dobrić je posle one akcije kada izgubio loptu ostao na travi. Evo još jednom pokušaja Božovića koji iz ekipe Zastave iz Kragujevca došao u OFK Beograd. Sjajno se snašao i ne bi bilo iznenađenje da Božović uskoro bude na meti Zvezde, Partizana ili možda nekog kluba iz inostranstva. Ovo su naravno navijači OFK Beograda. A evo Zorana Marića koji je dugo bio igrač Vojvodine, onda karijeru, fudbalsku karijeru završio u Španiji, u Komposteli, tu je i završio trenersku školu i počeo kao trener da radi u tom timu Kompostela, da bi kasnije vratio se u našu zemlju i prešao prvo u Novi Sad, a potom i u Vojvodinu. A videli ste izmenu u timu OFK Beograda. Zoran Šupić ušao u igru, čini mi se, umesto igrača sa brojem 25 Milana Ilića. Šupić je izuzetno dobar centar half igrao ove sezone u 10 utakmica i bilo je i malo iznenađenje što je on ostao na klupi. Očigledno zbog povrede Krčmarević je morao da napravi ovu izmenu. Šupić će sada zajedno sa Bajalicom činiti taj par centar halfova. Evo, još jedne prilike za OFK Beograd, udaljenost preko 30 metara, ali to za Kolarova nije problem. Ovo su njegove pozicije, pozicije za izrazitog levaka. Zbog toga Novosađani prave ovaj živi zid. Kolarov, međutim, pogodio je svog fudbalera, šansa. Bio to dobar pokušaj Stošića, koji je do sada postigao 3 gola u ovoj sezoni za OFK Beograd. Kolarov je uspeo da pogodi svog fudbalera, onda je Stošić iz pozicije sa ivice kaznenog prostora pokušao, ostaje 0-0. Lopta za OFK Beograd, za desnog beka Stevanovića, upravo ga vidite, to je momak koji je iz Čačanskog Borca došao u OFK Beograd u ovoj polusezoni i posle kraćeg prilagođavanja zauzeo mesto desnog beka. Bajalica, Petković, Petrović, nije dobro primio ovu loptu, sada istrčao Kahriman i ispred Baković je intervenisao. Evo Božovića, igrača za kojeg sam rekao da se odlično snašao u OFK Beogradu od kada je došao iz Kragujevca, postigao 6 golova ove sezone. I dolaskom Kolarova, posle odlaska Tošića, ostala je ta leva strana OFK Beograda izuzetno jaka i u ofanzivi i u defanzivi. Baković vraća do Stošića. Pokušava Stošić pored trojice igrača Vojvodine. I imao prekršaj za domaće. Uhvatio se za glavu Krasić. Evo, pogledajte još jednom. Bilo je tu međusobnog guranja. Na kraju je sudija Darko Stojanović procenio da je to slobodan udarac za tim OFK Beograda. I naravno ponovo Kolarov sa ove pozicije. Pored njega i Petrović. Odlični skakači su i Bajalica i Šupić. Tu je i Dušan Petković. I bila je to akcija upravo na Dušana Petkovića. Ostaje 0-0.
Dušan Petković je jedno vreme bio na širem spisku reprezentativaca, odigrao je jednu prijateljsku utakmicu. Božović, Petrović, pa mladi Vuko Bratović, ponovo Petrović, pored njega Kačar, uzima mu loptu, otvara se Vukelja, na desnoj strani Nastić. I bit će to još jedan korner za fudbalere Vojvodine u 29. minutu utakmice. Novosađani za sada dobro sprovode taktiku sa pojačanom odbranom i sredinom terena i usamljenim Vukeljem u napadu. Koriste povremeno brzinu Dobrića i Kizita kako bi odradili neku kontru. Imali su dve velike šanse, nijednu nisu iskoristili. Evo možda sada prilike. Stošić interveniše. Šalje loptu prema Božoviću. Tu je Mandić. Kizito. Prekršaj nad fudbalerom iz Ugande. Evo, pogledajte još jednom. Bio to start beka OFK Beograda Ivana Stevanovića. Za sada nema žutih kartona. Fer igra bez oštrih startova. Bajalica odlučio se ipak da loptu pošalje u aut za svaki slučaj. Evo Bajalice koja možda svoju najbolju ovu sezonsku utakmicu odigra upravo protiv Partizana na Karaburmi. Sjajno čuvao Lazovića, Radonjića, sprečio sve napade tokom 90 minuta, onda napravio jednu, ali katastrofalnu grešku, postigao autogol praktično 5-6 sekundi pre kraja i tako je Partizan stigao do pobede, a Bajalica stigao od junaka do tragičara tog meča. Dušan Petković. Evo sada Simića na levoj strani, to je retkost za ovog fudbalera. Očigledno da su oni i Božović sada malo zamenili mesta. Petrović. Simić. Ponovo Petrović. Lepo je Petrović prošao, ali ipak trojica Novosađana uspeva i da ga zadrže. Evo sada Kačara. Kačar, i da vidimo da li će biti ovo prvi žuti karton. Bajalica se postavio ispred Kačara koji je bio u brzoj kontri. I da, prvi žuti karton za centar halfa OFK Beograda, potpuno zasluženo. Evo pogledajte još jednom. Da je prošao Kačar, na levoj strani je već bio Vukelja, moglo je to da bude veoma opasno po gol OFK Beograda. Ovako se Bajalica odlučio da napravi faul i dobije prvi žuti karton na ovoj utakmici. Danas još, naravno, osim derbija Partizan Crvena Zvezda, koji počinju u 17:30, a vi možete pratiti na nacionalnoj televiziji snimak od 18:30, dakle posle završetka prvog poluvremena kreće snimak derbija. Osim te i ove utakmice još su rivali Smederevo Hajduk, Habit Farm Javor Zeta, Budućnost Podgorica Voždovac, Obilić Borac, a sutra igraju još i Rad Budućnost Banatski Dvor. Dakle, ovo je 48. žuti karton za fudbalere OFK Beograda u ovoj sezoni. Rekoh već na početku utakmice, Vojvodina tim sa najviše crvenih kartona, čak 8. Petković pa Bajalica, kratko prema Kolarovu, a ovo je prejak pas opet Krasića prema Nastiću. Još nešto više od 12 minuta do kraja prvog poluvremena, sasvim solidna igra, dosta dobrih napadačkih akcija, videli smo tri šanse za OFK Beograd, dve za Vojvodinu, evo još jedne možda za Stošića, ipak je Kakriman bio brži, sad se Stošić izvinjava zbog ovog prekršaja, ali da vidimo, pre toga je sudija
Darko Stojanović svirao prekršaj za fudbalere Afute Beograda. Naime, pustio je prednost da vidi da li će možda Stošić prvi stići do lopte. Pošto nije, onda je sudija Stojanović pokazao da će se izvesti slobodan udarac za fudbalere sa Karaburme. Ponovo udaljeno sledeće od 30 metara. Kolarov pored lopte, tu i Petković. Možda će to biti neka kombinacija. A možda će Kolarov direktno šutirati ka golu. Snažno, ali vrlo neprecizno. Idealno vreme za fudbal u Beogradu. Posle dosta dugo vremena i na Karaburmi i teren zaista u odličnom stanju. Idealni uslovi dakle za jednu dobru, pravu, prvenstvenu utakmicu, što u ostalom mi gledamo u proteklih 34 minuta, ali nedostaju naravno golovi. Šupić u svojoj prvoj intervenciji. Šupić je došao iz Obrenovačkog Radničkog u OFK Beograd. Bajalica, on je igrao u nižerazrednom beogradskom klubu Kneževac pre dolaska u OFK Beograd. Kolarov, Petrović, Vuk Obratović, Krasić, pa Dobrić. Odlično pokrivaju sredinu terena fudbaleri Vojvodine, pogotovo oni najmlađi, Kačar, Vuk Obratović, tu je Dobrić, Kizito. I uspeo je već na tom delu terena da zadrže dobar deo napada fudbalera OFK Beograda. Evo sad su odigrali Kačar i Nastić, ipak lopta odlazi u aut. Petković. Pokušaj do Stevanovića, ispred interveniše Mandić. Simić pušta loptu, dođe u aut i onda Šupić. Pritisak fudbalera OFK Beograda, ali sve se dešava na 40-ak metara od gola Kahrimana. Čim se fudbaleri OFK Beograda malo približe, odmah usledi intervencija odbrana Vojvodine. Baković imao dve šanse, Stošić jednu, ali za sada oba golmana odlično obavljaju svoj deo posla. Gotovo sa iste pozicije kao pre nekih minut ili dva, Kolarov. Očigledno da ima poverenje Krčmarevića da izvodi sve slobodne udarce. Sada ćemo vjerojatno malo asistirati Petković kod ovog slobodnog udarca. Ili će to biti neka kombinacija, sad ćemo vidjeti. Uglavnom, samo dvojica fudbalera Vojvodine u živom zidu. Kolarov i laka intervencija za Kahrimana. Lopta prema Vukelji. Stevanović, Vukelja do Kizita u kaznom prostoru, samo Dobrić. Međutim, korner. Biće to još jedan korner za Novosađane. Evo vidite i poruku fudbalerima OFK Beograda. I optimistički završetak. Do duše, OFK Beograd je u svojoj istoriji osvajao 4 trofeja kupa. Evo, dobro centar šuta, lopta ipak preletela sve fudbalere i pripašće Eriću. Rekao, OFK Beograd je 4 puta osvajao kup, 51. 52.